Selam aleikum i dobar dan, đaci. Biografija je priča o životu nekog pisca ili neke druge osobe. Ja ću vam sada iz biografije pročitati jedan dio o Ahmetu Hromadžiću. Pažljivo poslušajte. Ahmet Hromadžić je rođen 11. oktobra 1923. godine u Bosanskom Petrovcu. Pisao je priče i romane koje danas djeca čitaju širom svijeta. U njegovu čast 2007. godine osnovna škola u Bosanskom Petrovcu dobija naziv Osnovna škola Ahmet Hromadžić. Umro je 1.1.2003. godine u Sarajevu. Da li ste primijetili riječi i cifre označene crvenom bojom? Da li znate šta je to? Pogledajte. Dan, mjesec i godina rođenja Ahmeta Hromadžića. A u posljednjoj rečenici također imamo dan, mjesec i godinu, ali njegove smrti. Djeco, tačno određen dan, mjesec i godina naziva se datum. To je naš današnji zadatak, pisanje datuma. Za pravilno pisanje datuma postoje određena pravila. Datum pišemo sljedećim redoslijedom: dan, mjesec, godina. U pisanju datuma mjesec se može pisati slovima ili ciframa. Ako pišemo dan, mjesec i godinu arapskim ciframa, iza njih uvijek stavljamo tačke. Pogledajte primjer prvi koji se nalazi u zelenom pravugaoniku. Hajde da pročitamo. 21.2.2016. Vidite da je datum zapisan arapskim ciframa i iza svake arapske cifre stoji tačka. U pisanju datuma samo mjesec možemo obilježiti rimskim ciframa, iza kojih se ne stavlja tačka. To ste već naučili. Pogledajte primjer 2. Hajde da pročitamo. 21.2.2016. Dan je zapisan arapskom cifrom iza koje stoji tačka. Mjesec je zapisan rimskom cifrom iza koje nikako ne smije stajati tačka. 2016. naravno arapska cifra i stavljamo tačku. U pisanju datuma mjesec se može zapisati i riječima. Pogledajte primjer 3. Hajde da pročitamo. 21. februar 2016. Danas smo naučili šta je datum. Datum je tačno određen dan, mjesec i godina. Možemo ga zapisati na sljedeće načine. Arapskim ciframa i iza njih stavljamo tačke. Samo mjesec obilježavamo rimskim ciframa iza kojih se ne stavlja tačka. I mjesec se može zapisati i riječima. Pogledajte primjere koji su označeni crvenom bojom. Otvorite udžbenik Naš jezik, 62. stranu. Tu se nalaze zadaci. Hajde zajedno da uradimo nekoliko zadataka. Prvi zadatak glasi: šta je datum i na koliko se načina može napisati? Datum je tačno određen dan, mjesec i godina. Može se napisati na 3 načina. Hajde da se prisjetimo koja su to 3 načina. Prvi način, kada datum zapisujemo arapskim ciframa iza kojih obavezno stavljamo tačku. Drugi način, kada mjesec zapisujemo rimskom cifrom iza koje nikako ne stavljamo tačku. I treći način, kada mjesec zapisujemo riječima. Drugi zadatak glasi: podvuci pravilno napisane datume. Ovdje vidite nekoliko ispisanih datuma. Pogledajte pažljivo.
Svakom datumu nešto fali, osim ovih podvučenih. Pogledajte, kod prvog datuma, posle godine, ne stoji tačka, a datum je zapisan arapskim ciframa i nije pravilno zapisan, zato i nije podvučen. Kod drugog primjera, 13.4.2016. ne možemo da pročitamo četvrti. Zašto? Zato što ne stoji tačka. Ovaj datum bismo pročitali ovako: 13.4.2016. I vidite i sami da nije pravilno. Pravilno je napisan 1. maj 2016. godine. Sljedeći datum pravilno napisan je 12.12.2016. Zapisan je arapskim ciframa i iza svake arapske cifre stoji tačka. Zatim imamo 23.3.2016. Ovdje je mjesec zapisan rimskom cifrom i naravno ne piše se tačka. Šta imamo kod datuma 12.10.2016? Nemamo tačku na kraju poslije godine i nepravilno je napisana. Pravilno je zapisan 31. decembar 2015. gdje je mjesec zapisan riječima. I kod posljednjeg primjera, koji je nepravilno zapisan, uočavamo da prvi broj ili cifra nema tačku iza i ne možemo pročitati 11. već 11.5.2016. I to je nepravilno. Treći zadatak glasi: napiši odgovore na sljedeća pitanja. Kada si rođena? Koji datum tvoja porodica posebno obilježava? I povodom kojih datuma ti i drugari spremate školske priredbe? Ovo je vaš zadatak da samostalno uradite, jer svako od vas ima poseban datum rođenja i naravno datum koji posebno obilježava u sklopu porodice. Jedino treći odgovor bi mogao da bude zajednički za sve vas. Na ovoj strani, djeco, imate još dva zadatka, 4. i 5. Samostalno ih uradite. To bi ujedno bio i vaš domaći zadatak. I da ponovimo šta je vaša domaća zadaća. U udžbeniku Naš jezik na 62. strani završite 4. i 5. zadatak. To bi bilo sve za danas. Pozdravlja vas i selami vaša učiteljica Alma.